Savet Južnobanatskog upravnog okruga čine predstavnici svih lokalnih samouprava koje se nalaze na teritoriji Južnog Banata. Nakon izbora koji su održani proletos, ovo je bila prva i konstitutivna sednica ovog tela. Novi savet u svom budućem radu nastavit će tamo gde je stao prethodni saziv, kaže Danijela Lončar, načelnica Južnobanatskog okruga. I dalje radimo i sinhronizujemo rad područnih jedinica ministarstava, vodimo računa da usklađenost aktivnosti područnih jedinica bude adekvatna na svim teritorijama, odnosno svim lokalnim samoupravama, da nema poklapanja, da nema zaobilaska nekih lokalnih samouprava i da dogovorili smo se generalno da kao i do sada sednice Saveta okruga služe upravo da se zajednički dogovaramo, iznosimo probleme i zajednički ih rešavamo. To nam je zadatak. Konstitutivnoj sednici Saveta Južnobanatskog okruga prisustvovao je i Ivan Bošnja, državni sekretar u Ministarstvu za državnu upravu i lokalnu samoupravu. Kako je kazao, osnovni zadatak ministarstva je da pomogne građanima, privrednicima, ali i službama i rukovodiocima lokalnih samouprava kako bi se najbolje primenili zakoni, odnosno usaglasio ambijent na celoj teritoriji Srbije. Vidjet ćemo da u narednom promišljanju vezano za decentralizaciju uloga upravnog okruga bude dodatno pojačana kako inspekcijskim službama, tako i jednom vrstom fonda koji bi se na nivou okruga raspoređivao u skladu sa mogućnostima koje daju druga ministarstva, odnosno da poput ovih evropskih principa o međuopštinskoj saradnji i mi na takav način na nivou okruga praktično delimo sredstva za realizaciju zajedničkih projekata. U radu sednice Saveta Južnobanatskog okruga učestvovali su i predstavnici Fonda Evropski poslovi Autonomne pokrajine Vojvodine. Oni su predstavnicima lokalnih samouprava iz Južnog Banata predstavili sve svoje aktivnosti, kaže Milan Čežek. Takođe smo predstavili i pozive koji se finansiraju ili programe koji će u narednom periodu tokom 2017. godine finansirati projekte, a koji su namenjeni lokalnim samoupravama sa teritorije kako Južnog Banata, tako i AP Vojvodine. Prezentovali smo našu kancelariju u Briselu, takođe smo prezentovali na koji način možemo da pomognemo lokalnim samoupravama. Ovo je bila konstitutivna sednica Saveta. Ovo radno telo od sada će sastanke održavati najmanje jednom u 2 meseca, a ukoliko bude bilo potrebno i češće, najavila je Danijela Lončar, načelnica Južnobanatskog okruga.